i asfaltiranja lokalnih puteva izdvojila preko 1.600.000 eura. Izvršeno je preslačenje asfaltnog zastora od mosta na Bukovicu do mosta na Vrbnici u dužini oko 6 km, kao i preslačenje asfaltnog zastora oko Lovačkog doma i ulice Baja Pivljanina Pužna. Asfaltirani su putni pravci do sela Jasen, Lisine, Gornji Solac, Poljane, Vrezana, Seljana, Trse u ukupnoj dužini 9 km. Raspisan je tender za asfaltiranje lokalnih puteva u selima Miloševići, Štjepan polje i Crpičko polje ukupne dužine 4,5 km u vrijednosti 450.000 eura. Realizovan je projekat uklapanja ulice na Rosuljama Nova 4 na kružnu saobraćajnicu Nova 2 u vrijednosti 120.000 eura. Krajem prošle godine je Privreda Crne Gore završila kružnu saobraćajnicu Krak 1 u naselju Družine, a u toku su pripreme za raspisivanje tendera za izgradnju kraka 2. Nadamo se da će tokom iduće godine Elektroprivreda početi sa realizacijom i preostalih obaveza iz ugovora. Za učešće u izgradnji vodovoda na seoskom području i regulisanje pitanja vodosnabdijevanja seoskih domaćinstava, opština i Ministarstvo poljoprivrede su u ovom periodu izdvojili sredstvo u iznosu od 360.000. Najznačajniji projekti su svakako vodovodi u selima Gornja Brezna, Seljkovac, Gornji Stolac, kao i rekonstrukcije kartaže i sanacije vodovoda Goransko-Sliječno, izgradnja nove kartaže za vodosnabdijevanje manastira Piva i okolnih domaćinstava, kao i manastira Zagrađe i okolnih domaćinstava, izgradnja vodovoda Gradišta u selu Seljane.